Treći dan treninga za podizanje kapaciteta lokalnih zajednica u odgovoru na vanredne situacije koji se održava u Tutinu protekao je u predavanjima Jelene Šurlan i Roberta Lesmajstera iz Komesarijata za izbjeglice na temu upravljanja migracijama u Republici Srbiji. Fondacija Ana i Vlade Divac uz pomoć Američke agencije za međunarodni razvoj USAID danas je završila sa obukom osoba koje imaju dodirnih tačaka sa migrantima. Pa evo danas je treći dan obuke za vanredne situacije u organizaciji Fondacije Divac i Američke agencije za međunarodni razvoj. Danas imamo gosti iz Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije, Jelenu Šuralni i Roberta Lesmajstera, koji nam daju jedan kraći osvrt na iskustvo Komesarijata za izbjeglice u ovoj izbjegličkoj krizi, jedan zakonski okvir i neke sljedeće korake u ophođenju sa izbjegličkom krizom. Danas završavamo sa obukom. Neki sljedeći koraci su da dobijemo zahtev od opštine Tutin za pomoć u opremi za reagovanje u vanrednim situacijama, za koji su opredeljene neka sredstva u iznosu od $10,000. Kada dobijemo zahtev i uradimo nabavku opreme, mi ćemo organizovati isporuku opreme za vanredne situacije i nadam se da ćemo to zajedno ispratiti. Seminar se organizuje u okviru projekta podrške lokalnim zajednicama vrijednim $70,000. Donacije će dobiti 7 lokalnih samouprava, a treninzi će biti organizovani u narednih godinu i pol.